Roditelji mališana koji su rođeni 2008. i 2009. i imaju između 6,5 i 7,5 godina mogu da ih upišu u prvi razred. U osnovnoj školi Dositej Obradović sve je spremno za upis prvaka. Upis traje mesec dana, znači od 1. odnosno danas od 2. marta pa sve do kraja marta. Zvanično, naravno, oni se mogu upisati i kasnije ukoliko su imali nekih objektivnih poteškoća pa nisu, ali kažem, vrata naše škole otvorena su za sve. One koji žele da dođu, da vide kako mi radimo, kako radimo sa decom, kako izgleda naša škola. Mi smo pre svega jedna mirna škola, mala škola i škola koja radi na kvalitetu obrazovanja svojih učenika. U osnovnoj školi Dositej Obradović aktivne su brojne sekcije tokom cele školske godine. Pored toga, u okviru van nastavnih aktivnosti, organizuju se brojne manifestacije i takmičenja na kojima učestvuju učenici ove škole. Učenici će imati strani jezik gde će ih naša nastavnica učiti, ne samo kroz klasične ove školske programe, već i kroz mogućnost učestvovanja u određenim predstavama i tako dalje. Uopšte svim tim načinima gde deca mogu da iskažu svoju kreativnost, da dožive i da shvate školu na jedan zanimljivi način. Pored izložbe ptica koja će biti održana 11. marta, u školi su najavili prolećni maskenbal kao i uskršnju izložbu učeničkih radova.